Pretpostavljam da je svako od vas čuo za reč, odnosno pojam metal, i obično na spominjanje reči metal pomislite na gvožđe. Međutim, u metale spadaju i aluminijum, kalijum, magnezijum, kalcijum, natrijum, srebro, zlato, bakar, cink, olovo i neki drugi metali. Hajde da se podsjetimo kako izgleda tablica periodnog sistema elemenata i da na osnovu njenog izgleda možda zaključimo gde se nalaze metali u njoj. Metali su u tablici periodnog sistema, u ovoj tablici periodnog sistema elemenata, predstavljeni, simboli su predstavljeni u plavim kućicama. I izrazite metale nazivamo one koji se nalaze u prvoj i drugoj grupi periodnog sistema elemenata. Elementi prve grupe periodnog sistema elemenata imaju zajedničko ime alkalni metali. U alkalne metale spadaju litijum, natrijum, kalijum, dok se u drugoj grupi periodnog sistema nalaze elementi koji se zajednički nazivaju zemnoalkalni metali i tu spadaju berilijum, magnezijum, kalcijum, barijum. Prelazni elementi su smešteni od 3. do 12. grupe periodnog sistema, dok se ostali metali nalaze u delovima 13. do 17. grupe. Pretpostavljam da je većina vas čula za litijum, natrijum, kalijum, magnezijum, kalcijum, aluminijum, bakar, cink, gvožđe, platinu, zlato, kalaj, živu, hrom, olovo i da ste se sa simbolima ovih elemenata susretali u 7. razredu osnovne škole. Jedna vrsta zaključka vezana gde se metali mogu naći u tablici periodnog sistema elemenata je da metali čine veću grupu hemijskih elemenata i da zauzimaju skoro 3/4 tablice periodnog sistema. Iz istorije ste učili da je postojalo takozvano gvozdeno doba, bakarno doba, bronzano doba. Iz svega ovoga možemo da zaključimo da poznavanje metala doseže daleko u prošlost. Što se tiče samog nalaženja metala u prirodi, najpre da se podsjetimo gde se nemetali mogu naći u prirodi, u kakvim oblicima. Nemetali se mogu naći u elementarnom stanju, u obliku jedinjenja, ali mogu biti i biogeni elementi, to jest ulaze u sastav živih bića. Na osnovu ovoga, da li možete da zaključite, odnosno šta mislite, koji su oblici postojanja metala u prirodi? S obzirom da su bakar, srebro i zlato slabo reaktivni elementi, njih u prirodi možemo naći u elementarnom stanju. Za razliku od njih, natrijum, kalijum, kalcijum i magnezijum su reaktivni elementi, pa se oni u prirodi mogu naći samo u obliku jedinjenja. Postoje i elementi, metali, koji mogu da uđu u sastav živih bića, to su takozvani biogeni elementi, pa se natrijum nalazi u telesnim tečnostima, dok je magnezijum sastavni deo hlorofila biljaka i magnezijum u stvari daje zelenu boju biljkama. Najčešće nalaženje kalcijuma je u kostima i noktima, dok gvožđe možemo da nađemo u hemoglobinu, odnosno u krvi čoveka. I zahvaljujući gvožđu, krv čoveka je crvene boje, za razliku od krvi mekušece, koja je plave boje, a ta plava boja potiče od postojanja bakra u samoj krvi mekušaca. Ujedinjenja koje metali grade spadaju i minerali i rude. I da se podsjetimo, minerali su hemijski elementi ili hemijska jedinjenja, najčešće su, odnosno čvrstog su agregatnog stanja, kristalne su strukture i obično sadrže metal. Za razliku od minerala, koji su čiste supstance, rude spadaju u smeše i rude su upravo smeše minerala, preradom ruda dobijamo metal. Evo, na ovom slajdu su prikazani neki od poznatih minerala, pa je možda vama poznat, s obzirom da se od njih izgrađuje nakit, da vam je poznat ametist, malahit, azurit, znači ametist ljubičast, malahit zelen, azurit plav, recimo opsidijan je tamno, izrazito crn. I pošto smo se već ispričali o tome gde se metali mogu naći u prirodi i gde se nalaze u tablici periodnog sistema elemenata, obično posle toga pričamo o fizičkim svojstvima neke supstance. U našem slučaju su to fizička svojstva metala.
Šta mislite, da li metali provode ili ne provode električnu struju i toplotu? Naravno, metali dobro provode električnu struju i toplotu i najpoznatiji provodnici su srebro, bakar, zlato, aluminijum, a pretpostavljam da ste ovo već znali, da ste ovo već učili iz tehničkog obrazovanja. Evo možemo da proverimo da li je gvozdeni ključ provodnik, sijalica svetli, znači gvozdeni ključ je provodnik, i imamo prsten od srebra, da li taj prsten od srebra provodi struju, sijalica svetli, znači srebrni prsten je provodnik. Pored provodljivosti električne struje i toplote, metali imaju različite tačke topljenja, to jest temperature na kojima prelaze iz čvrstog agregatnog stanja u tečno, pa tako galijum u tečno stanje prelazi već na 30 stepeni Celzijusa, dok osmijum prelazi na 3422 stepena Celzijusa i naravno ove vrednosti nema potrebe da znate na pamet. Pretpostavljam da znate iz svakodnevnog života da pojedini metali imaju takozvana magnetna svojstva i pretpostavljam da ste uvek znali da gvožđe ima magnetna svojstva, međutim i nikal i kobalt imaju magnetna svojstva i još četiri neka metala koja za vas trenutno nisu bitna. Većina metala se dobro kuje, lije, izvlači u žice i folije i sad je to već malo teže, ali davnih dana ste mogli da uđete u kovačnicu da vidite kako kovač pravi potkovicu za potkivanje konja. Što se tiče tvrdoće, pojedini metali su tvrdi, pojedini su meki, a što se tiče gustine i njihova gustina je različita, pa su neki laki, a neki teški metali. Što se tiče agregatnog stanja, pretpostavljam da ste pomislili da su svi metali čvrstog agregatnog stanja, međutim živa je izuzetak. Živa je tečnog agregatnog stanja i da se podsjetimo, da li znate možda još neki nemetal koji je tečnog agregatnog stanja? Naravno, to je brom, znači jedini tečni nemetal je brom, a jedini tečni metal je živa. I boja metala se razlikuje, većina ih je sivo-crne boje metalnog sjaja, ali osim te sivo-crne boje metalnog sjaja, pojedine metali mogu biti i druge boje, pa je tako recimo zlato žute boje, dok je bakar crvenkaste boje. S obzirom da su pojedini metali krti, da su lako lomljivi i kao takvi nisu pogodni za upotrebu, metale možemo da legiramo, jer se metali dobro međusobno mešaju i tada nastaje takozvana legura, odnosno smeša metala. Legure su znači materijali koji sadrže dva ili više metala, a ponekad sadrže i neki nemetal. O legurama ste možda već pričali na nastavi tehničkog, odnosno učit ćete nešto kasnije i same hemije. Sad ću vam samo spomenuti bronzu, mesing, pretpostavljam da ste za te legure već čuli. Same legure se dobijaju mešanjem rastopa svojih sastojaka, ali se, iako se metali dobro međusobno mešaju, postoje i metali koje između sebe ne mogu da se mešaju, odnosno ne mogu da grade legure. Posle fizičkih svojstava naravno slede hemijska svojstva i ta hemijska svojstva su uslovljena građom atoma metala. Da se podsjetimo, šta mislite, da li metali primaju ili otpuštaju valentne elektrone? Da vas podsjetim, valentni elektroni su elektroni koji se nalaze u poslednjem popunjenom energetskom nivou i valentni elektroni su oni koji učestvuju u građenju veze. Postoje dva tipa, jedna je jonska veza, u jonskoj vezi učestvuju metali i nemetali. Drugi tip hemijske veze je kovalentna veza i kovalentnu vezu grade atomi nemetala. Da li znači metali otprimaju ili otpuštaju valentne elektrone? Naravno, atomi metala otpuštaju valentne elektrone. Najlakše otpuštaju alkalni i zemno-alkalni metali
I što se povećava broj valentnih elektrona, to opada njihova reaktivnost. Znači, što je veći broj valentnih elektrona, to je metal manje reaktivan. Da se podsjetimo, hemijsko svojstvo je svojstvo koje uočavamo kada supstanca stupa u reakciju sa nekom drugom supstancom i kada nastaju nove supstance. Tako da metal može da reaguje sa kiseonikom u procesu oksidacije i da tada nastaje takozvani metalni oksid. Većinu metalnih oksida nazivamo i bazni oksidi ili anhidridi baza. I hemijskom jednačinom bismo to mogli da prikažemo da dva atoma kalcijuma reaguju sa molekulom kiseonika, pri čemu nastaju dva molekula kalcijum oksida, odnosno negašenog kreča. Spomenuli smo tako bazni oksid, to je zbog toga što metali mogu da reaguju sa vodom i tada nastaje posebna vrsta jedinjenja koja se naziva baza. To bismo predstavili načinom da kalcijum reaguje sa dva molekula vode, pri čemu nastaje baza, kalcijum hidroksid, koja se drugačije naziva gašeni kreč, i izdvaja se molekul vodonika u obliku gasa. Osim metala sa vodom, i bazni oksid može da reaguje sa vodom i tada takođe nastaje baza, ali se ovom prilikom ne izdvaja vodonik kao gas. Znači, reaguje kalcijum oksid ili negašeni živi kreč, reaguje sa molekulom vode i nastaje molekul kalcijum hidroksida ili gašenog kreča. Vrlo često baze imaju drugi naziv hidroksidi upravo zbog postojanja ove OH ili hidroksidne grupe. Kako možemo da dokažemo da je došlo do hemijske reakcije između metala i vode, odnosno da je došlo do hemijske reakcije između baznog oksida i vode, naravno pomoću indikatora? Da se podsjetimo, indikatori su supstance koje određuju kiselost sredine. U našem slučaju mi moramo da koristimo crveni lakmus papir i u našem slučaju će postojanje baze dovesti do toga da crveni lakmus papir poplavi, odnosno da će crveni lakmus papir promeniti boju u plavo. Osim reakcije metala sa kiseonikom, metala i metalnog oksida sa vodom, metali mogu da reaguju i sa kiselinama, metali mogu da reaguju i sa bazama i tada nastaje posebna vrsta jedinjenja koje se nazivaju soli i o njima ćemo učiti nekom drugom prilikom. Za kraj, da se podsjetimo, gde se sve mogu koristiti ili gde se sve upotrebljavaju metali? Koriste se za izradu metalnih konstrukcija, u našem slučaju recimo mostova, mašina, prevoznih sredstava, u našem slučaju je to automobil, novca, alata, raznih medalja. Koriste se kao provodnice električne struje, ali i za izradu raznih predmeta za domaćinstvo, u našem slučaju je na ovoj slici prikazana aluminijumska folija. Da ponovimo šta smo to sve danas učili, a nadam se i naučili na ovom času. Pitanje je da li se metali u prirodi nalaze samo u obliku jedinjenja. Odgovor je naravno ne. Metali se u prirodi, osim u obliku jedinjenja, mogu naći i u elementarnom obliku, ali se javljaju i kao biogeni elementi. Šta mislite, da li su svi metali u prirodi čvrstog agregatnog stanja? I ovaj put je odgovor ne.
Živa je na sobnoj temperaturi jedini tečni metal. Da ne bude zabune, pričali smo o galijumu i rekli smo da galijum na 30 stepeni Celzijusa prelazi iz čvrstog u tečno agregatno stanje, to jest da je tačka topljenja galijuma 30 stepeni Celzijusa. Galijum je ipak na sobnoj temperaturi čvrstog agregatnog stanja, te živu smatramo jedinim tečnim metalom. Hajde sada da probamo da odredimo koliko iznosi molarna masa gvožđa. Da bismo ovaj zadatak mogli da rešimo, najpre moramo da znamo vrednost relativne atomske mase gvožđa. Tu vrednost ćemo naći u tablici periodnog sistema elemenata. I pročitat ćemo i vidjet ćemo da je vrednost relativne atomske mase gvožđa 55,845. Ovim putem moramo da naglasimo i da se podsjetimo da relativna atomska masa nema jedinice, odnosno da je relativna atomska masa neimenovan broj, jer je nastala upoređivanjem dve mase, nastala je upoređivanjem stvarne mase atoma i takozvane unificirane mase, a unificirana masa iznosi 1/12 ugljenikovog izotopa C12. To je gradivo koje smo učili, a nadam se i naučili u 7. razredu osnovne škole. Znamo da molarna masa ima istu vrednost kao i relativna atomska masa, to jest da molarna masa ima istu vrednost kao i relativna molekulska masa, samo se molarna masa izražava u jedinicama gram kroz mol. Odatle dolazimo do zaključka da je vrednost molarne mase gvožđa 55,845 grama po molu, to jest da molarna masa ima istu vrednost kao relativna atomska masa gvožđa, samo je jedinica gram kroz mol. Šta mislite? Koje je boje bakar? Da li je bakar crvenkaste boje, sive boje ili žute? Mislim da je svako od vas znao odgovor na ovo pitanje i svi znamo da je bakar crvenkaste boje. Hajde sada da probamo da odredimo naziv metalnog oksida koji zapisujemo kao Fe2O3. Da smo zapisali Fe2O3 puta N molekula vode, onda bi to bila formula za rđu. Ovako određujemo samo naziv metalnog oksida Fe2O3. Naziv ovog oksida je gvožđe trioksid. Za one koji nisu mogli da se sete kako se rešavaju ovakvi tipovi zadataka, moramo da znamo da je proizvod valence gvožđa i indeksa gvožđa uvek jednak proizvodu valence kiseonika i indeksa kiseonika. Ono što ne smemo da zaboravimo je da je valenca kiseonika u oksidima uvek 2. Ako pričamo o peroksidima, tada je valenca kiseonika 1. Najpoznatiji peroksid je vodonik peroksid, koji je nama poznat kao hidrogen peroksid ili hidrogen za farbanje kose. Hajde sada da probamo da odredimo koeficijente u zadatim hemijskim jednačinama. Na plus O2 nastaje Na2O. Da bismo pravilno rešili ovu hemijsku jednačinu, ispred Na moramo da napišemo četvorku, dok ispred Na2O moramo da napišemo koeficijent 2. Sagorevanjem aluminijuma nastaje aluminijum oksid i to zapisujemo Al
plus O2 nastaje Al2O3. Da bi jednačina bila korektna, moramo ispred aluminijuma da zapišemo koeficijent 4, ispred kiseonika 3, dok ispred aluminijum oksida moramo da zapišemo koeficijent 2. Da se podsjetimo, reakcijom metala sa vodom uvek nastaje baza i izdvaja se vodonik kao gas. U ovom slučaju jednačina bi bila kalcijum plus voda, nastaje kalcijum hidroksid ili gašeni kreč i vodonik. Pravilno izjednačena hemijska jednačina izgledala bi Ca plus 2H2O, nastaje CaOH2 puta plus vodonik. Vodite računa da ako imamo više od jedne hidroksidne grupe, hidroksidnu grupu uvek moramo da stavimo u zagradu i broj hidroksilnih grupa uvek zavisi od valence metala u samom hidroksidu. Poslednja jednačina u ovom zadatku izgledala bi K2O plus H2O nastaje KOH, odnosno kalijum oksid reaguje sa vodom i nastaje kalijum hidroksid, a pravilno napisani koeficijenti bilo bi znači K2O plus H2O nastaje 2KOH. Hajde sada da probamo da povežemo simbole hemijskih elemenata sa njihovom primenom. Bakar se naravno koristi za proizvodnju bakarnih cevi. Aluminijum se koristi za proizvodnju aluminijumskih folija u domaćinstvu, ali i za konzerve. Gvožđe se koristi za proizvodnju eksera, s tim što se ekseri ne prave od čistog gvožđa, nego se gvožđe legira i najčešće se ekseri prave od čelika. Živu koristimo za toplomere, iako je u poslednje vreme, s obzirom da je živa otrovan metal, živu koristimo umesto žive u toplomeru se koriste alkohol i alkohol se boji crvenom bojom. Hajde sada da pogledamo film o sagorevanju magnezijume trake, odnosno film o reakciji magnezijuma sa kiseonikom. Za izvođenje ovog ogleda potrebne su nam magnezijumova traka, voda, lakmus papiri, petriva šolja, šibica, mašice i špiritusna lampa. Šibicom palimo špiritusnu lampu, jer se špiritusna lampa uvek pali šibicom, a ne drugom špiritusnom lampom. Zatim ćemo uzeti parče magnezijumove trake i staviti u plamen špiritusne lampe. Ovim putem će doći do hemijske reakcije između magnezijuma i kiseonika. Blještav plamen će se stvoriti i nastaće magnezijum oksid koja je bela supstanca. Hemijska jednačina hemijske reakcije oksidacije magnezijuma bi izgledala 2Mg plus O2 nastaje 2MgO. Sagorevanjem magnezijuma u kiseoniku nastaje magnezijum oksid. I ovo bi bilo uopšteno o metalima, a o metalima pojedinačno ćete učiti na drugim časovima hemije. Zahvaljujem se na pažnji, čujemo se i vidimo se neki drugi put.